Nažalost, Ljubomir i njegova supruga nisu dočekali obnovu, ali jesu njihova djeca. U okviru projekta Saudijske Arabije SAF, koja je obezbijedila sredstva od oko 300.000 konvertibilnih maraka na općini Maglaj u 5 mjesnih zajednica, sanirane su kuće 5 srpskih porodica. Mi smo konačno dočekali. Nažalost, naši roditelji nisu tu sa nama da zajedno mogu da se raduju ponovo što na našoj zemlji imamo našu kuću, naš dom. Odakle sve potiče i mi, i odakle smo rođeni i odrasli. Tako da smo baš srećni, zadovoljni i zahvaljujemo na ovako divnom projektu koji ostali ljudi naravno mogu da dočekaju i da im se njihova domaćinstva obnove. Nova je kuća, sad još sprema uređenje. Uglavnom, najvažniji i najveći dio je završen, a ostalo što mi kažemo sitnice. Mi ćemo da dolazimo kući i da polako donosimo stvari, opremljamo i da imamo gdje da dođemo. Ovo je najvažnije, da imamo gdje da dođemo. I jedna mala beba je novi stanovnik. Imamo mi dvije bebe, jedna ima 4 godine i jedna 2, a to su moje sestrične koje su jako male, ali znaju čari da dođu ovdje i znaju da mama, tetka i ujak potiču odavdje i raduju se zajedno sa nama da dođu ovdje. Projekat je realizovao sekretarijat za raseljena lica i migracije RS-a. Ključeve nove kuće Maji Mandi Ović uručio je Dragan Trkulja. Ovo je jedan projekat koji se realizuje na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine, tako i u ovome gradu Maglaju, gdje smo evo konačno i svečano, što kažem, mogu reći slobodno, u roku završili 5 stambenih objekata i danas će se izvršiti uručenje ključeva i primopredaja stambenih jedinica svim korisnicima, a ovdje je slučaj kod Jović Maje, smo se došli i evo vidim da su svi zadovoljni, a najviše ona i što je nama drago. Još jednom mi je drago što je i ovaj projekat ovdje realizovan, završen na zadovoljstvo svih nas. I normalno mogu reći da ovo nije zadnja saradnja i opštine Magla i našeg sekretarijata, gdje ćemo nastaviti dalje i u cilju održivog povratka da pomognemo da se ljudi koji se evo izgradio stambeni objekat, a normalno treba još mnogo toga da se oni održe na ovome mjestu i da bi mogli da žive. Svečano je bilo u još 4 mjesne zajednice Maglijske općine. Izvršili smo primopredaju ključeva na završenom stambenom objektu kod porodice Jović i ovog momenta nastavljamo dalje prema Bočini. Posle Bočini idemo u Jablanicu, u Donji Rakovac, također da predamo ključeve o završenim stambenim objektima projekta SAF koji se implementira putem Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije Republike Srpske.